Slavenko Vukasović, autor promotivnog videa Trebinje Goes Green, osvojio je nagradu Golden Star za najbolji promotivni turistički video na najvećem svjetskom sajmu turizma i putovanja ITB Berlin. Ova nagrada doprinosi promociji Trebinja kao turističke destinacije. Tim povodom za autora videa i predstavnike turističke organizacije organizovan je prijem u gradskoj upravi. Gradu Trebinju je pripala nagrada Golden Star za najbolji turistički i promotivni video pod nazivom Aktivni turizam u Južnoj Evropi, koji je prijavljen u kategoriji Održivost eko i ruralnog turizma, što doprinosi prepoznavanju Trebinja kao vodeće turističke destinacije u regiji. Autor videa kaže da je ova nagrada plod rada, truda i saradnje sa Razvojnom agencijom i gradom Trebinje. Evo, stigla je ta najjača nagrada, zlatna medalja, ali radi se o kategoriji ekoturizam. Znači, nije ukupno, nego postoji više kategorija za taj turistički video. Ovdje se radi o ekoturizmu i u filmu su prikazane prirodne ljepote Trebinja baš vezano za tu kategoriju, odnosno za aktivni turizam i za ljepote koje mi imamo, prirodne ljepote, Park prirode Orijen, rijeka Trebišnica, Popovo polje, i to su neke teme. I osim ljepota su naravno prikazane i aktivnosti tu, vožnja kajakom, biciklizam, nova Ćiro staza i ova kroz Popovo polje, hiking, planinarenje i tome slično. Ideja za video je došla kroz realizaciju projekta Retrail, koji je bio podržan od strane njemačke organizacije GIZ-a kroz program EU for Business Recovery. Kroz taj projekat je koji se ticao aktivnog turizma najviše i proširenje sadržaja u tom sektoru i oblasti turizma, i urađena i adaptirana biciklistička Ćiro staza, i negdje neki plan da u budućnosti, ako se ukaže prilika, se nastavi sa radovima na toj stazi, da se spoji sve do Huma, bukvalno, čime bismo dobili neki potez od nekih 40 kilometara. Dio kadrova iz ovog videa je upravo i sa te staze i kroz projekat koji je rađen, tako da, eto, kao što sam rekao, bukvalno plod jedne dugogodišnje saradnje. Ovo je jedna u nizu nagrada u oblasti turizma koji je grad Trebinje dobio u prethodnom periodu, i sve te nagrade su potvrda dobrog rada institucija koje rade na promociji grada Trebinja. Trebinje zaista ima veliki potencijal u oblasti aktivnog turizma, odnosno aktivnog odmora. Moramo svi zajedno da radimo dodatno na promociji i da unapređujemo te sadržaje. Imamo izuzetno lijepu prirodu, prelijepe rijeke, jezera, planine, čist vazduh, dakle to je nešto što je dragocjeno, što se sve više traži u svijetu. Mi raspolažemo izuzetnim potencijalima, trebaju nam dobri projekti, sve više sredstava koje se izdvajaju u ovoj oblasti, budžetska sredstva su ograničena i možemo potvrditi da je grad Trebinje jedna od najagilnijih i najuspješnijih lokalnih zajednica što se tiče i obezbeđivanja finansijskih sredstava iz drugih izvora, prije svega međunarodnih izvora za realizaciju mnogobrojnih projekata u sferi, odnosno oblasti turizma. Naša turistička organizacija, koja također je napravila izuzetne uspjehe vezano za promociju grada Trebinja, kako na najprestižnijim međunarodnim sajmovima, tako i regionu, dakle, mnogo je doprinijela promociji Trebinja, ali nije to promocija, da kažemo, prazno, jer zaista imamo kvalitetne sadržaje, imamo sve više kvalitetnih manifestacija. Ono što je bitno pomenuti je da se u Trebinju sve više razvija i sportski turizam, tako da su zaista mogućnosti za nadogradnju izuzetno velike. Grad Trebinje će i u buduće da podržava ovakve promocije koje naš grad dovodi na mjesto najprestižnijih turističkih destinacija u regionu.